Srpsko društvo Crvenog krsta osnovano je 6. februara 1876. godine u Beogradu na inicijativu doktora Vladana Đorđevića u zgradi Jugoslovenske kinoteke i te godine okupilo je oko 2000 članova i osnovalo 35 pododbora u zemlji. A prvi zadatak ove humanitarne organizacije bio je zbrinjavanje izbeglica koje su dolazile u tadašnju Srbiju zbog Hercegovačkog ustanka. Prva organizacija Crvenog krsta u svetu osnovana je 1863. godine u Ženevi sa osnovnim ciljem pomoći žrtvama rata, inspirisana iskustvom Henri Dinana posle krvave bitke u Solferinu. 13 godina posle osnivanja prve organizacije Crvenog krsta u svetu, kao jedno od prvih 15 osnovanih društava, rođeno je Srpsko društvo Crvenog krsta Kneževine Srbije. Crveni krst nije nastao kao ad hoc ideja doktora Vladana Đorđevića, već kao njegova detaljno osmišljena organizacija sa precizno definisanom mrežom pododbora koji pokrivaju čitavu teritoriju zemlje sa jasnim planom aktivnosti i rada. Ove godine posebno mi je drago što se godišnjica obeležava baš u ovom prostoru koji je istorijsko mesto za vaš Crveni krst. Pokret Crvenog krsta i Crvenog polumeseca je najveća humanitarna mreža na svetu i naša misija je da ublažimo ljudsku patnju, zaštitimo život i zdravlje pojedinca i održimo ljudsko dostojanstvo, posebno tokom oružanih sukoba ili drugih vanrednih situacija. Prvi predsjednik ovog društva bio je mitropolit Mihajlo Jovanović. 11. juna 1876. godine Srpsko društvo Crvenog krsta postalo je član velike porodice društva Crvenog krsta u svetu, dobivši priznanje od Međunarodnog komiteta Crvenog krsta. Crveni krst Srbije ima najdužu misiju u ovom delu Evrope. Ovo je najstariji Crveni krst, najstarija organizacija Crvenog krsta na Balkanu i u čitavoj jugoistočnoj Evropi. Srbija je svoj Crveni krst formirala pre Grčke, pre Rumunije, pre Bugarske, tada postojećih država u ovom delu Evrope. U formiranju Crvenog krsta Srbije učešće je uzelo apsolutno čitavo društvo. Crveni krst Stara Pazova usko sarađuje sa Crvenim krstom Vojvodine i Crvenim krstom Srbije i u svom radu pridržava se osnovnih principa i poštuje Ženevsku konvenciju. A osnovna misija ove humanitarne organizacije je da olakša ljudsku patnju koju ostvaruje kroz program Narodne kuhinje, dobrovoljno davalaštvo krvi i edukaciju. Crveni krst, da kažemo, svoje ciljeve prosto ostvaruje kroz sve vrijeme, kroz brigu, da kažemo, o tim licima kojima je najviše potrebna pomoć u vidu, da li to je bilo u vidu novčanih ili materijalnih sredstava. Osnovni principi to su humanost, nepristrasnost, nezavisnost, neutralnost, dobrovoljnost, jedinstvo i univerzalnost. Danas u radu Crvenog krsta učestvuje preko 900 zaposlenih, broji više desetina hiljada volontera i preko 190 hiljada članova.